Hatidža Mehmedović bila je predsjednica Udruženja Majke Srebrenice. U srebreničkom genocidu izgubila je oba sina, supruga, brata i veliki broj bližih srodnika. Ova srebrenička majka se duže od dvije decenije borila za istinu i pravdu o dešavanjima u zaštićenoj zoni UN-a. Srebrenici, poprištu najmasovnije genocida u novijoj historiji. U Srebrenicu se vratila 2003. godine. Njeno srce prestalo je kucati 22. jula, prošle godine nakon duge i teške bolesti. U organizaciji Međusa islamske zajednice u Srebrenici u Čašijskoj džamiji proučen je tevhid za podrinsku heroinu, srebreničku majku Hatidžu Mehmedović.